Centar za kulturu Narodnog univerziteta Konjic u saradnji sa Turskim kulturnim centrom iz Mostara pripremili su programe posvećene 20-godišnjici Srebreničkog genocida i 100-godišnjici od bitke na Galipolju. U okviru programa predstavljen je novi broj biltena Lijepa riječ Konjic, koji je posvećen Srebrenici. Znam da je prva asocijacija i prva pomisao ljudima sa prostora Čanakala da se vidi Srebrenica i da se vide mjesta stradanja tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Sve nas je to nekako nagnalo da evo u trećem projektu kulture sjećanja u Konjicu ove godine napravimo jednu sponu između Centra za kulturu Narodnog univerziteta Konjic, koji je organizator, gdje radim, općine Konjic, Yunus Emre instituta, gdje je podršku dao gospodin Yunus Dilber, Turskog kulturnog centra u Mostaru i konzulata. U okviru programa predstavljena je i izložba posvećena žrtvama bitke na Galipolju. Bosna Savaşı'ndan sonra bu bölgeye gelmemiz aslında Poslije rata u Bosni i Hercegovini došli smo iz Turske da se opet upoznamo i posjetimo braću. I zbog toga se trudimo kroz kulturne aktivnosti i kroz razne programe da obnovimo vezu. Ukratko, važno je reći da je Bosna naša zemlja i da je Turska vaša zemlja. Nikada nećemo zaboraviti da je u Osmanskom carstvu bilo mnogo Bošnjaka koji su bili na vlasti i upravljali zemljom, a ovdje je dosta građevina, džamija, mostova koji su izgradili Turci, ali ne možemo reći da je to samo tursko, to je i bosansko, mi smo to zajedno gradili. Isto tako u Istanbulu i raznim dijelovima Turske ima Bošnjaka koji su gradili džamije, mostove, česme poput Mehter Paše, Ali Paše Rizvanbegovića. Zbog toga kažem da mi nismo odvojeni, naša historija nas povezuje. Učesnici u literarnom konkursu su imali posebno emotivan zadatak – govoriti o bosansko-hercegovačkom simbolu stradanja Srebrenici. Imamo mi više literarnih konkursa tokom godine, ali ovo je specijalno vezan za Srebrenicu u želji da prije svega mlade ljude iz Bosne i Hercegovine pozovemo i privučemo na određeni način da posvijete jedan dio svoga sjećanja i svoje pisane riječi temi Srebrenice. Tu imamo raznih radova, dakle iz različitih dobi ljudskih, ljudi stariji i mlađi. I evo već treću godinu zadovoljni smo odzivom naših ljudi koji se javljaju, pisaca na ovaj konkurs. Samo možemo svjetliju budućnost snimati ako ne zaboravimo prošlost, jer ona nas podsjeća i ne dozvoljava nam da uradimo iste greške kao što smo radili. Ja ne znam koliko smo mi mogli, obični ljudi, utjecati na neku stvarnost, ali možemo nekakvim pozitivnim stavovima, pozitivnim razmišljanjima i tako dalje. Ali vrlo je važno da naša omladina, znači 20 godina je prošlo, ljudi koji su se rodili poslije Srebrenice su odrasli ljudi sada već, na nekim svojim životnim putovima već zacrtanim. Oni ako ne pamte i Srebrenicu i sve ono što se dešavalo u tom našem ludilu 90-ih, oni neće znati šta ih može čekati, jer ovdje je uvijek bure baruta. Koliko god bismo mi htjeli i zaključavali sve emocije u sebi, one jednostavno 11. jula pokidaju sve lance u nama i izlaze napolje. I to je tako. Mislim da se Srebrenice ne treba stidjeti ni onaj ko je uradio Srebrenicu, nego je mora prihvatiti. Prvo, da je prihvati kao takvu, da se ona zbilja desila i da je ona najveće zlo u civilizaciji čovjeka, da je ona poraz ljudskosti. I kad je prihvati kao takvu, onda će se početi sam od sebe spontano stidjeti onog što je uradio. A samim tim će na drugoj strani, na strani žrtve, rasti njeno, ne mogu reći poštovanje same sebe kao žrtve, jer danas su naše žrtve izgubile i mrvu samopoštovanja više tim kontinuiranim negiranjem genocida. Kako kažu organizatori projekta, naša obaveza je da kulturom sjećanja zaboravu ne dozvolimo da ponovi prošlost. To je jedna od ključnih stvari, po mom mišljenju. S jedne strane, tačno je da recimo nesposobnost sjećanja je nešto što se u medicini tretira kao bolest. S druge strane, ono što mislim,
naši ljudi često govore o tome kao mi ne pričamo. Ja stvarno mislim da mi dovoljno pričamo o stvari. Međutim, ono što je ključna stvar je upravo taj način na koji ćemo se mi sjećati. Mi smo na fonu misije koju je izrekao gospodin Amor Mašović. Ja zaista i privatno posebno poštujem sve ono i kao čovjeka i kao profesionalca i kao nekoga ko je uspio izdržati sve ove godine i dan danas istrajava. Na fonu smo one misije koju je izrekao, a to je ja sam tu da otrgnem ljudima od zaborava ono što se desilo.